Pomaže Bog, dragi učenici. Evo nas na još jednom druženju iz pravoslavne veronauke. Na samom početku druženja pročitat ćemo molitvu Gospodnju, Oče naš, kao i uvek što činimo. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas, i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Na samom početku časa reći ću vam šta je potrebno za današnji čas da bi mogli da pratite ovu današnju lekciju. Potrebno nam je računar, pametni telefon ili tablet, vaša sveska, i vaša olovka. Pre nego što pređemo na temu, reći ćemo o čemu smo mi to govorili prethodnih nekoliko časova. Govorili smo o liturgijskim službama. Koje su to liturgijske službe? Rekli smo da su to episkopska, sveštenička i đakonska. A osim tih službi, u crkvi postoji još jedna veoma bitna služba. Ta služba je služba naroda Božijeg. Narod Božiji, dakle, učestvuje u svim molitvama i svedoči svojim životom veru u Boga. Zbog toga je na ovoj fotografiji i prikazana jedna porodica, dakle, oni koji nisu ni episkopi, ni sveštenici, ni đakoni, nego običan narod, obična ta mala porodica, koja dolazi u hram i učestvuje u svim molitvama, odnosno narod Božiji koji dolazi na liturgiju da se pričesti i da bude u zajednici sa samim Bogom, Gospodom našim, Isusom Hristom. Zašto sada ovaj naslov vavedenje posle naroda Božijeg? Zato što je iz naroda Božijeg došla i Majka Božija, koja je vezana za ovaj praznik vavedenja Majke Božije, odnosno Presvete Bogorodice. Pa je i današnja tema vavedenje. A šta je to zapravo vavedenje? Vavedenje šta je? Imamo jednu sliku gdje jedna učiteljica uvodi u razred dvoje učenika. Šta bi onda značilo vavedenje? Reč vavedenje znači ulazak ili uvođenje. Ali ulazak koga ili čega i gde? Vidjet ćemo sada. Dakle, vavedenje je ulazak u hram Presvete Bogorodice. Kada je mala Marija, odnosno buduća Majka Božija, Presveta Bogorodica, napunila samo 3 godine, njeni roditelji su je odveli u hram Božji. Roditelji Presvete Bogorodice izgledaju ovako. Ovo je jedna ikona roditelja Majke Božije, a to su Sveti Joakim i Sveta Ana. Sveti Joakim i Ana dugo godina nisu mogli da imaju dece. Pa su se molili neprestano Bogu da ih Bog uteši jednim detetom. I Bog je već u starosti njima ispunio njihovu molitvu i poslao im ne obično dete, nego devojčicu koja će kasnije, kad odraste, da rodi Sina Božijeg. Za tu veliku utehu koju su Joakim i Ana dobili od Boga, oni su obećali da će sa 3 godine odvesti u hram i posvetiti samom tog Bogu koji je i poslao malu Mariju da ih uteši. Kada su oni odveli malu Mariju pred sam hram, kao što možete da vidite ovdje na fotografiji, pred Mariju su izašli mnogi sveštenici, ali izašao je i prvosveštenik Zaharije. Sama reč prvosveštenik vam kaže da je on bio prvi među sveštenicima. I taj isti Zaharije je uveo malu Mariju, kasnije Presvetu Bogorodicu, u sam hram gdje su se vršile službe Bogu.
Marija sa Zaharijom ulazi u najsvetiji deo hrama. Zaharije je proveo Mariju kroz trem, svetilište, sve do svetinje nad svetinjama. Tamo do tada nikada nije ušla ni jedna devojčica. Tamo je samo prvosveštenik ulazio i to jedanput godišnje. Dakle, u ovom slučaju, dok je Zaharije služio, samo je on ulazio tu i to samo jednom godišnje. Ne bilo koji drugi sveštenik, nego samo prvosveštenik jednom godišnje. To je mnogima bilo čudno. Ali Bog je Zahariju na čudesan način otkrio da će to biti majka Božija i da on ju može da uvede u taj najsvetiji deo hrama. Evo ovde na fotografiji vidite kako prvosveštenik prinosi tamjan Bogu i kadi najsvetiji deo hrama, svetinju nad svetinjama. Kada je mala Marija sa Zaharijem ušla u hram, njeni roditelji, sveti Joakim i Ana, otišli su kući. Ali nisu je napustili i ostavili i propustili sveštenicima, nego su je redovno obilazili. Šta je Marija radila u tom hramu? Sigurno se sada pitate. Marija je sa ostalim devojčicama u hramu učila mnoge poslove. I mnogo vremena je tamo provodila u molitvi i postu. Dakle, molila se Bogu i učila sve one poslove koje je jedna devojčica u tom periodu mogla da radi. Dakle, Marija, kasnije presveta Bogorodica, u hramu Božijem je ostala oko 9 godina. I kasnije joj se tek javio anđeo Gospodnji i rekao da će da rodi sina, Gospoda Isusa Hrista, i ona naravno nije odbila volju Božiju, nego je prihvatila ono što je Bog za nju pripremio. Mala Marija, još dok je bila u hramu i odrastala, radeći i učeći se mnogim poslovima i mnogim vrlinama, videla je da ona ne želi da se udaje, nego da ceo svoj život posveti Bogu. I dok se anđeo njoj nije javio, kao što smo rekli malo pre, i rekao da će da rodi Božijeg sina na jedan čudesan način bez muža, ona je ovdje molila se Bogu, postila i radila sve one poslove koje je pri hramu ona mogla da radi kao mala devojčica. Sada ćemo poslušati kako jedan dečiji hor izvodi jednu pesmu posvećenu Presvetoj Bogorodici. Odnosno, kako taj dečiji hor na crkvenoslovenskom jeziku, onom jeziku koju često čujemo u crkvi, malo je drugačiji od srpskog, kako taj isti dečiji hor izvodi onu molitvu Bogorodice Djevo koju mi govorimo na kraju svakoga časa. Pa sada poslušajmo kako zvuči ta molitva. Posle poslušane pesme koju je izveo dečiji hor, još samo nismo rekli kada slavimo ovaj praznik. Ovaj praznik slavimo 4. decembra. A ovako izgleda ikona koja prikazuje ulazak Majke Božije u hram Božiji. Dakle, na ovoj ikoni vidimo kako njeni roditelji predaju je prvosvešteniku Zahariji, koji je kasnije vodi u samu svetinju nad svetinjama, odnosno u onaj najsvetiji deo tadašnjih hrama. I za sam kraj časa imamo jedan zadatak koji ćete vi rešiti tako što ćete skenirati ovaj kod ili prepisati ovu poveznicu, otići na poveznicu, rešiti zadatak i kada ga rešite, poslati svojim veroučiteljima na njihove e-mail adrese ili Viber brojeve.
I na samom kraju ovog našeg druženja pročitat ćemo kome drugom molitvu nego Majci Božjoj Presvetoj Bogorodici. Istu onu molitvu koju je izveo dečiji hor, a malo pre smo poslušali. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Bogorodice, Djevo, raduj se blagodatna Marijo, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, jer si rodila spasitelja duša naših. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Lep pozdrav i vidimo se nekom drugom prilikom.